ja sam Leo. Inaku, i ne sakam da bidam král, tuku samo poet. Ja sam prv i edinstven, mislim, sega za sega. Zato i nema lav što može da me razbere. Život od lavovski je mačen i težok, a prestol od kralski nadopire žežok. Kruna na glavava ne sekam jastuku, pesni da recitiram na glas, a sakam mi v livada da mirisam cveće. Ne možem so šumava da vladajem veće, noće pak sakam da čitam na sveća. Za mene to je najgolemata sreća. Će me slušnat. Ne sam král. Mislim, ne sakam da bidam. Tuf. Fino. Upavo Igo reče, drugar. Ti znaješ karate? Ne. A ti? Ne. I zato Aleona se kogaš me zadeva. Bibi, Bobi, što te pravam sega? Pomagajte. Jaz navistina ne sakam da bidam král. Sakam da pišujem, sakam da čitam, da uživam v tišinata. Ne sakam da kralstvujem. Nemam vreme za to. Oko mene srećen nikoj ne. Srcevo od radost mi pe. Leona, ta... a što vitekna? Ama kažete što vitekna, ajde bidete drugari. Сега ќе ти кажем. Bibi i Bobi, geni pravi, co vaša pomoć site će sme zdravi. Здрави? I srećni, kako šećerni vreći. Vo šumata mir? Ne sekara, nikoj, ne. Na tebe je red. Odlično. Ama ostavi go, Žiži, na jedno oko zamiži. Beni se zadeva koga ima trema. I to je vozbuden za zabavata, nema dilema. Luna je pred nas na red. Prvo ta pravi probatonska su glasot, sladok kako med. Po tolku vežbanje, holku grešenje, na svojava ustane i veruvam, treba temperatura da si proveruvam. I blagodaram Bibi i Bobi, što će možem da se posvetam na moje to hobi.